Organizacija My Right u saradnji sa 5 koalicija organizacija osoba sa invaliditetom iz Bijeljine, Doboja, Mostara, Sarajeva i Tuzle okupit će predstavnike vladinog i nevladinog sektora na konferenciji koja će pod nazivom Doprinos osoba sa invaliditetom inkluziji u Bosni i Hercegovini biti održana 23. i 24. juna u Sarajevu. Na tom skupu će biti prezentirani rezultati procesa zagovaranja za inkluziju osoba sa invaliditetom u zdravstvu i implementaciju UN konvencije o pravima osoba sa invaliditetom u Bosni i Hercegovini. Prema najavama organizatora, sudjelovat će predstavnici nevladinog i vladinog sektora, koji su, kao saradnici koalicija, organizacija osoba sa invaliditetom, doprinijeli pozitivnim pomacima u oblasti poštivanja ljudskih prava ovih osoba u Bosni i Hercegovini. Specijalni gost drugog dana konferencije bit će član UN komiteta za prava osoba sa invaliditetom, bivši izvjestilac tog komiteta za Bosnu i Hercegovinu, Laszlo Lovaski. Planirano je uručenje zahvalnica pojedincima i organizacijama zaslužnim za doprinos inkluziji osoba sa invaliditetom u Bosni i Hercegovini.